U Domu zdravlja Novi Bečej i građanima opštine od danas dostupne su bivalentne vakcine protiv COVID-a koje proizvodi Moderna, a koje su napravljene upotrebom tehnologije informacione RNK i sadrže originalni vuhanski, ali i modifikovani omikron soj virusa. Prema rečima doktorke Mirjane Miljević, načelnice službe opšte medicine u Novobečejskom domu zdravlja, bivalentna vakcina se može primiti kao booster doza, a poželjno da se zainteresovani građani prethodno prijave za istu. O tome detaljnije kaže. Danas 13. januara počeli smo sa primjenom bivalentne vakcine, odnosno danas su već podeljene prve doze. Bivalentna vakcina se za sada može primiti samo kao booster doza, bez obzira koji je booster po redu. Uslov je da je od posljednje vakcinacije prošlo minimum 3 mjeseca i da je kod tog pacijenta izvršena primarna vakcinacija, odnosno da je primio prve 2 doze vakcine. Bivalentna vakcina se može primijeniti kod svih pacijenata koji su stariji od 12 godina, ali se pre svega preporučuje pacijentima starijim, preko 50 godina, hroničnim bolesnicima, pacijenti koji imaju primarnu i stečenu imunodeficijenciju, kao i zdravstvenim radnicima. Vakcinacija se održava svakog dana, ali bih zamolila pacijente, ukoliko su zainteresovani za ovu vakcinu, da se prijave za vakcinaciju, jer u jednoj bočici ima 5 doza, pa da bi bolje mogli da organizujemo vakcinaciju, ali vakcina ima dovoljno na stanju. Mogu se prijaviti lično na dolaskom na šalter opšte medicine, pozivanjem brojeva službe opšte medicine ili na broj telefona 060 08 09434. Što se tiče naseljenih mesta, također se mogu prijaviti svojim medicinskim sestrama, pa ćemo u hodu vidjeti da li će se ipak organizovati vakcinacija ovdje u Domu zdravlja ili ćemo otići u selu u zavisnosti od broja prijavljenih pacijenata. Također bi opet ovom prilikom zamolila pacijente da se odazivaju na vakcinaciju. Jeste, dakle, možemo reći da je manji broj pozitivnih u ovom periodu, ali i dalje se sporadično dešavaju slučajevi, pa da bi zaštitili sebe i svoje ukućene, bilo bi dobro da se vakcinišu. Doktor Kamiljević se kratko osvrnula i na redovnu vakcinaciju protiv sezonskog gripa, za koju nije potrebna prethodna prijava. Negde od oktobra je počela vakcinacija protiv sezonskog gripa. Imamo 2 vakcine, tako da za to pacijenti ne treba da se zakazuju. Bitno je da se jave svom izabranom lekaru, da nisu prehlađeni, nemaju temperaturu, da nemaju alergije i mogu primiti u toku tog dana. Prema podacima Doma zdravlja, u Novobečejskoj opštini od početka pandemije do sada dato je 8.064 prvih doza vakcina protiv COVID-a, 7.938 drugih doza, 5.565 trećih, odnosno 553 četvrtih doza vakcine. Širom Srbije večera se dočekuje pravoslavna ili srpska nova godina, tradicionalni praznik koji se slavi kao početak nove godine prema julijanskom kalendaru. U ponoć uz novu godinu počinju i 2 velika praznika, Mali Božić i Dan Svetog Vasilija Velikog. Po narodnim običajima, za novu godinu Srbi su se okupljali i igrali narodne igre, a spremala se i Vasilica, obredni kolač koji nosi naziv u spomena Svetog Vasilija Velikog, a koji sadrži mnoge simbole domaćinstva, zrna raznih žitarica, bundevu, pasulj, deliće raznih suvih voćnih plodova i znamenja zdravlja. Pored srpske večera slave i ruska, gruzijska, ukrajinska i jermenska pravoslavna crkva, ali i Sveta Gora.